13-godišnjem Milošu Simetiću iz Vojke trebalo je samo 10 minuta kako bi sa 3 kompozicije oduševio publiku u austrijskom gradu Grazu, iz kojeg se sa Međunarodnog festivala harmonike vratio sa zlatom u rukama. Svirao sam 3 kompozicije, kad sam izašao imao sam tremu. Poslije sam malo spustila trema i sve sam lepo svirao. Milošev odlazak na takmičenje ne bi bio moguć da nije bilo njegovog profesora sa kojim vredno vežba u osnovnoj muzičkoj školi Teodor Toša Andrejević u Staroj Pazovi, koji je izdvojio svoj novac, ne bi li omogućio putovanje i smeštaj u pomenutom gradu na trodnevnom festivalu koji se održao krajem novembra. U konkurenciji oko 250 takmičara iz cele Evrope, sa veoma skromnim uslovima, prevashodno mislim na instrument, kvalitet instrumenta, Miloš se hrabro borio, reći ću borio, to je jedna mala metafora, sjajno je interpretirao kompozicije koje smo navežbali, pokazao je zavidan nivo muzikalnosti. Ovaj talentovani Vojčanin dnevno vežba 2 sata i više na harmonici staroj više od 35 godina, koju je pre 2,5 godine dobio na poklon od Ujne. Ona mu je sada mala, što predstavlja prepreku da se Miloš pojavljuje na takmičenjima i uopšte pohađa muzičku školu. Treba mu veća harmonika, već je on i stariji, a i te kompozicije koje svira, potrebno je veća harmonika, ali ne znam te... Kako će, nekako, teško je, treba sad odvojiti, potrudit ćemo se da mu obezbedimo. Miloš živi sa majkom, ima stariju sestru i brata, odličan je učenik, bavi se rukometom i svira u folklornom ansamblu Dukat u Staroj Pazovi, a ono što mu nedostaje jeste, kako kaže, harmonika, pa makar bila i polovna, kako bi njegov san da jednog dana bude poznati harmonikaš postao stvarnost.